Svedoci smo da su nedavno ovde na centralnom i drugim srpskim sredinama na Kosovu bile poplave. Mi ćemo svakoj porodici koja je pretrpela štetu pomoći. Već smo pokrenuli inicijative u pogledu renoviranja i obnove kuća, ali i drugim oblastima, jer smo svesni koliko njima ta pomoć znači. Ovo je istakao Dalibor Jeftić, ministar za povratak iz zajednice u takozvanoj kosovskoj vladi prilikom obilaska renoviranog naselja Bergen u ovoj opštini, gde je u nekoliko zgrada smeštena 21 porodica koje su izbegle iz različitih krajeva Kosmeta. Projekat obnove i renoviranja ovog naselja koje Ministarstvo za povratak realizuje sa Kancelarijom Evropske unije na Kosovu i Danskim savjetom za izbeglice vredan je 215.000 evra, a renovirane stanove u ovom naselju, pored ministra Jeftića, danas obišli i Goran Rakić, predsjednik Srpske liste i ministar administracije i lokalne samouprave u takozvanoj kosovskoj vladi, Igor Simić, šef poslaničke grupe SL, Srđan Popović, predsjednik opštine Gračanica, kao i Ljupko Karadžić, predsjednik Skupštine grada Prištine. Naglasivši da je protekla godina zbog pandemije koronavirusa usporila mnoge aktivnosti, ministar Jeftić je rekao da je uprkos tome ovo ministarstvo sagradilo samo na području opštine Gračanica 60 novih srpskih kuća, dok će, kako naglašava, nastaviti i tokom ove godine da grade kuće i stanove i u drugim srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji. Pored pomoći opstanku onima koji se nikada nisu selili, želim da pošaljem jasnu poruku da ćemo u skladu sa svojim mogućnostima pomoći i onima koji razmišljaju da se vrate, dodaje ministar Jeftić, naglasivši da Srpska lista ima jasnu politiku, a to je da brine o svakom stanovniku, odnosno stanovnicima svih opština, pogotovo onih sa srpskom većinom. Ističući zadovoljstvo zbog obnove stanova u naselju Bergen, koji će se useliti polovinom februara, Srđan Popović, predsjednik opštine Gračanica, spomenuo je i da opština uz pomoć Kancelarije za Kosovo i Metohiju čini sve da uradi sanaciju nedavnih poplava. Osim stotinak domaćinstava, nažalost, poplavljenja iz toka, a voda je izazvala velike probleme. Međutim, uz pomoć Kancelarije za Kosovo i Metohiju i naše resurse učinit ćemo da saniramo postojeću štetu, kazuje predsjednik Popović prilikom obilaska naselja Bergen u opštini Gračanica. Inače, predsjednik Popović je u društvu predstavnike Srpske liste i ministra Jeftića uručio ključeve porodici Mirić dok su prethodno održali sastanak u opštini Gračanica.